Strelci SFS Borce su proteklog vikenda učestvovali na seniorskom prvenstvu Srbije koje je održano u Lazarevcu. U disciplini malokalibarska puška Trostav ekipi borca u sastavu Slavica Đorđević, Dalibor Milošević, Srđan Rakić i Slobodan Kostić pripalo je drugo mesto. U istoj disciplini u pojedinačnoj konkurenciji Slavica Đorđević osvojila je treće mesto i bronzanu medalju, dok je Dalibor Milošević bio peti. Pored strelaca, tokom vikenda takmičili su se jedino fudbaleri. U utakmici sedmog kola Kadetske lige Srbije, kadeti SFS Borca su pretrpeli poraz od Radničkog u Kragujevcu rezultatom 4:0. Nakon sedam odigranih kola, kadeti Borca sa pet osvojenih bodova zauzimaju 14. mesto tabele. U narednom kolu na terenu kraj Staklare gostovaće Zemun. U šestom kolu Srpske lige Paraćinsko jedinstvo osvojilo je nova tri boda. U susretu sa Dubočicom iz Leskovca, zeleni su slavili rezultatom 2:0. Golove za jedinstvo postigao je Ivanković u 58. i Branković u 87. minutu. Nakon šest odigranih kola, jedinstvo zauzima osmo mesto tabele sa 9 osvojenih bodova. U narednom kolu zeleni će gostovati kod železničara u Nišu. Odigrane su i utakmice sedmog kola Pomoravsko-Timočke zone. Prvotimci SFS Borca su se u Boru sastali sa istoimenom ekipom. Ovaj susret završen je ubedljivom pobedom domaćih od 4:0. SFS Borac trenutno zauzima 14. mesto tabele Pomoravsko-Timočke zone sa 7 osvojenih bodova. U narednom kolu Staklari će na svom terenu dočekati ekipu Rudara. Proteklog vikenda odigrane su prvenstvene utakmice Lige za mlađe kategorije. Pioniri fudbalskog kluba Paraćin bili su bolji od Kopaonika iz Brusa i slavili sa 4:0. U duelu petlića ova dva kluba, fudbalski klub Paraćin je također odneo ubedljivu pobedu rezultatom 5:1. U okviru šestog kola okružne lige, Istok 63 iz Plane savladao je ekipu Budućnosti iz Milive sa 3:1. Napredak iz Drenovca je pobedio Košiljevo sa 3:2, a Sloga iz Donjeg Vidova slavila je protiv Morave iz Ribara sa 5:2. U utakmicama šestog kola međuopštinske lige postignuti su sljedeći rezultati. OFK Jedinstvo Donja Mutnica Zenit Oparić 2:0, Hajduk Čepure Crni Vrh 3:1, Batinac Radnički Tekija 5:0, Dragocvet Napredak Svojnovo 4:2. U utakmicama petog kola prve opštinske lige postignuti su sljedeći rezultati. Mladost Sikirica, Budućnost Glavica 7:1, Sloboda Krežbinac, Heroj Busilovac 1:1, Šumadija Trešnjevica, Karađorđe Šavac 1:0, BSK Buljane, Mladost Gornja Mutnica 1:2, Polet Zabrega, Napredak Stubica 2:2, a utakmica u kojoj su se u Šaludovcu sastali Omladinac i Borac iz Bošnjena prekinuta je u 71. minutu kod rezultata 1:3 zbog napada domaćeg igrača na sudiju. U okviru drugog kola druge opštinske lige, Golubovac 07 je savladao Budućnost iz Lebine sa 5:3, Radnik iz Davidovca pobedio je ekipu Železničara iz Klačevice sa 2:0, Vihor iz Golubovca savladao je fudbalere Razvitka iz Mirilovca sa 4:0, dok je Popovac sa 6:0 slavio protiv Moravca iz Gornjeg Vidova.